الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. U našem prvom predavanju govorili smo nešto o vrijednostima hadža i spominjali smo nešto u vezi sa uvjetima obaveznosti hadža. I spomenuli smo dva uvjeta vezani za obaveznost hadža, a to su bili islam i razum. I kazali smo nešto kratko o svakim od tih uvjeta. Treći uvjet obaveznosti hadža jeste punoljetstvo. Jeste punoljetstvo. U islamu kada se god spominje punoljetstvo, misli se na šerijatsko punoljetstvo. A ne misli se na punoljetstvo koje je precizirano određenom starosnom dobi, iako islamski učenjaci ponekad to su to precizirali i samom starosnom dobi šerijatskog obaveznika, a za razliku od toga kako je to definisano tako svjetovnim zakonima da je to 18 godina. Jer šerijatsko to punoljetstvo, ono se razlikuje od tog svjetovnog koje je mjerodavno danas gotovo na cijelom dunjaluku ili u većini zemalja. Ako bi maloljetna osoba obavila hadž, recimo dijete koje ima 9 godina, 8 godina, obavi hadž, taj hadž ne vrijedi mu kao hadž islama. Ne vrijedi mu kao hadž islama. Zabilježio ima Muslim u svome sahihu od Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma da je jedna žena došla kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme i digla svoje dijete. Kaže, Allahov poslaniče, kaže, ima li ovaj hadž? Ima li ovaj hadž? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, da. Kaže, a tebi se piše nagrada. On ima hadž, a tebi se piše nagrada. Pa je ovaj hadis dokaz učenjacima koji kažu, za hadž taj ima nagrada. Međutim, ne vrijedi kao hadž islama. Ne vrijedi kao hadž islama. Zato što je hadž obavljen u vremenu kada dotična osoba nije bila šerijatski obaveznik. Jer da bi obavio nešto i da bi mu to bilo prihvaćeno, mora biti obavezan da obavlja, taj ibadet. Imam al-Buhari je zabilježio od Sa'ib ibn Jezid, kaže, obavio sam hadž sa mojom majkom i mojim ocem, zajedno s poslanikom, oprosni hadž, kaže, a imao sam 7 godina. Imao sam 7 godina. Pa su učenjaci iz prvih potomnih generacija jednoglasni u mišljenju, u stavu, da je hadž maloljetne osobe prihvaćen, da ima nagrada za njega, međutim, ne može nadomjestiti taj hadž ne može, oni su jednoglasni u mišljenju da taj hadž ne može nadomjestiti obavezni hadž. Pa kada bi čovjek obavio sa svojom porodicom kompletno, sa ženom i djecom obavi hadž, hadž će biti priznat, hadž islama, samo od onih koji su u momentu ulaska u hadžske obrede bili punoljetni. Od takvih je hadž, bolje kazati, hadž takvih je ispravan. Da li je prihvaćen, to je kod uzvišenog Allaha, to mi ne znamo. Ali hadž ispravan, jer mi sudimo po tim spoljašnjim mjerilima. Hadž onih koji su punoljetni bit će ispravan, a ostali bi morali, kada napune punoljetstvo, morali bi ponoviti svoj hadž. Ako je dijete u godinama kada razaznaje, može mu se objasniti i tako dalje, onda će
staratelj kazati dijete, to znači da može shvatiti i razumjeti šta je nijet. Jer dijete može i puno prije punoljetstva može razumjeti šta je nijet. Da to da obavlja radi uzvišenog Allaha i tako dalje, da bude iskren u tom svom nijetu, može to dijete shvatiti i razumjeti. Ako je situacija takva, onda će staratelj objasniti djetetu kako da uđe u hadžske obrede. I dijete će to činiti. Ako ne može nijetiti, onda će za njega nijetiti njegov staratelj. Dijete od 4 godine, od 5 godina, ne može dokučiti nijeti i tako dalje, pa će nijetiti za njega njegov staratelj koji ide sa njim. Znači. I sve obrede hadža dijete obavlja izravno sobom. Ono će obavljati što može obaviti. A što ne može, onda može obaviti za njega njegov jeli, staratelj. Međutim, preče i bolje je ne voditi djecu na hadž. Naročito malu djecu koja mogu zabaviti roditelje, da se brinu o njima, da ih prođe mnogo tog hajra i dobra, pa i da neki sastavni, elementarni dijelovi hadža možda čak budu krnjavi zbog prisutstva djece. Jer hadž je jako zahtjevan ibadet. Tjelesni i materijalni ibadet. A namaz je tjelesni. Post je tjelesni. Zekijat je materijalni. Ali hadž je spojio dvije vrste ibadeta. I traje dosta vremena. Treba čovjek znači da provede dobar dio vremena u Mekki, da posjeti obredna mjesta, da uradi dosta toga od obreda, ima mnogo pješačenja, hodanja. Znači, zna biti jako naporno za čvrstu, jaku osobu, a kako da ne bude za djecu? Pa je bolje ne voditi djecu. Međutim, nije zabranjeno. Sa šerijatskog aspekta posmatrano, znači nije zabranjeno povesti manje ili veće dijete sa sobom, jeli na hadž. Treći uvjet, znači, jeste punoljetstvo. Četvrti uvjet jeste sloboda od ropstva. Da osoba koja obavlja hadž u vremenu obavljanja hadža ne bude rob. Jer ako bi rob obavio hadž nakon toga kada bi ga njegov vlasnik oslobodio ropstva, on bi bio dužan da ponovi svoj hadž. Kako došlo u hadisu Ibn Abbasa, koga zabilježi imam Tabarani u srednjem Muadžemu, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je poslanik s.a.v. rekao, kaže, koji god rob obavi hadž, potom bude oslobođen, neka ponovi svoj hadž. Dužnost mu je znači ponoviti hadž nakon što bude oslobođen ropstva. Ovdje primjećujemo jednu razliku između ovih uvjeta. Prvi uvjet je bio da je čovjek musliman i da ima razum. Da je musliman i da ima razum. Treći uvjet je punoljetstvo, a četvrti je sloboda od ropstva. I razlika između ovih uvjeta jeste u tome što u prva dva uvjeta rezultiraju neispravnošću dijela koje se učini. Znači, ako nemusliman ili luda osoba obave hadž, taj hadž neispravan. Taj hadž neispravan. Za razliku od punoljetstva i ropstva. Naravno, danas nema robova. To ako ima, to je više nego rijetko. A može lako biti da nigdje na Dunjaluku nema robova na način kako je to bilo u tim prvim stoljećima islama. I nakon toga, naravno, govorimo o našem vremenu da to nema ili je rijeđe nego rijetko. A ako bi osoba koja je maloljetna ili rob obavili hadž, hadž je ispravan, za taj hadž ima nagrada, međutim mora se ponoviti nakon punoljetstva i nakon što osoba bude oslobođena ropstva. Tu je razlika znači između dvije vrste jer dozvoljeno je znači robu da obavi hadž, kao što je maloljetnoj osobi dozvoljeno da obavi hadž. Za razliku toga od nemuslimana i od lude osobe, ono uopće neće obavljati hadž jer njihov hadž nije primljen. Znači obavlja se hadž onako bez cilja jer takav hadž neće biti akceptiran, neće biti primljen.
A kakva je korist od dijela koje neće biti primljeno i koje neće biti ispravno kod uzvišenog Allaha? Unaprijed znamo da je to dijelo neispravno. Tako da je, znači, tu je razlika između ovih jeli, vrsta uvjeta. Peti uvjet jeste mogućnost za obavljanjem hadža. Da postoji mogućnost da se obavi hadž. I kada kažemo mogućnost da se obavi hadž, ovo obuhvata dva uvjeta. Obuhvata prvo uvjet da je osoba zdravstveno sposobna da obavi hadž. Zdravstveno znači sposobna da obavi hadž. Da ne boli od bolesti koja će je spriječavati znači, tokom obreda, da neće moći nastaviti znači, sa izvršenjem jeli, hadžskih jeli, obreda i da joj to neće predstaviti velike poteškoće. Islamski učenjaci kažu ko boluje od neizlječive bolesti ili oronuli starac i osobe koje imaju taj propis, one mogu opunomoćiti nekoga da obavi hadž za njih. Čovjek boluje od neizlječive bolesti koja ga spriječava. Jer može čovjek ponekad biti da ima neizlječivu bolest. Međutim, ta ga bolest ne spriječava da obavi hadž. To nije razlog da se ostavi hadž. To nije razlog. Ne znači da svaka neizlječiva bolest, međutim, ima neizlječivu bolest zbog koje ne smije znači stupiti u hadžske obrede, jer je to opasno po njega, on može znači, tražiti bedela, zamjenu znači, za hadž. Kao i starac koji je jel tako, čovjek u poznim godinama života, ne može više kretati se, ne može podnositi ni temperature, ni promjene i tako dalje, on ima pravo znači, da traži jeli, zamjenu za hadž. Imam Buhari i Muslim su zabilježili od Abdullaha ibn Abbasa, radijallahu anhuma, da je došla jedna žena kod vjerovjesnika sallallahu alejhi ve selleme i kazala Allahu poslanice, kaže, moga oca je zatekla obaveza hađa, a on već u poznim godinama života. Oronuli starac. Kaže, hoću li, kaže, ja obaviti za njega hađ? Kaže, on ne može ne može se održavati na jahalici. Pada. U to vrijeme nemoguće bilo ići, jel tako, ne može on, ne može jahati kako treba, kako može pješce ići. Znači, ne može ni jahati, ne može pješce ići, kaže, mogu li, kaže, ja obaviti za njega hadž? Pa je rekao, kaže poslanik, da, kaže, obavi za njega hadž. Kaže Ibn Abbas, to je bilo na oprosnom hadžu. Znači, to je već bilo relativno kasno, neposredno pred smrt poslanika, tako da taj propis, znači, nije promijenjen, nije dokinut. Jer islamski učenjaci kad kažu i to je bilo, jel tako, u vrijeme oprosnog hađa ili neposredno posle oprosnog hađa, hoće kazati, to je propis koji je, mogućnost dokidanja tog propisa je jako, jako mala. Međutim, ako bi osoba u tom stanju obavila hađ, time bi izvršila svoju obavezu. Izvršila bi obavezu, znači imala bi hađ islama. Taj hađ bi bio ispravan. Oronuli starac krene, tako kako jeste, on krene. Čovjek koji ima bolest nekakvu koja ga spriječava da obavi hađ i tako dalje, međutim, on, što mi kažemo, krene onako na rizik i obavlja hađ. I završi hađske obrede i vrati se svojoj kući. Kazat će mu, tvoj hađ je ispravan, molimo Allaha da bude i primljen kod Allaha, jer mi ne znamo da li je nečiji hađ primljen, nije primljen, i nisi dužan da ponavljaš hač. Kada bi sutra došao čovjek, takav čovjek ozdravio i ponovo bio kao nekakav mladić, nije dužan da ponovo obavlja hač. Njegov hač je, znači, ispravan. I vidimo da se ovaj uvjet razlikuje od prethodna dva, opet. Da. Kada nije nikako ispravan ibadet i kada je ispravan, ali je dužan da ga ponovi, ima nagradu, ali je dužan da ga ponovi. I ovaj treći, kada je čovjek, ako obavi u tom stanju hadž, njegov hadž je ispravan. Njegov hadž je, znači, ispravan. Drugi uvjet je da ima čovjek dovoljno, jer ovo je zdravstveno stanje o kome smo govorili. Drugi uvjet vezan za mogućnost obavljanja hadža
jeste, ili to je znači ovaj poduvjet, drugi poduvjet petog uvjeta. Peti uvjet je mogućnost za obavljanje hadža. Pa smo kazali, on se dijeli u dva dijela. Prvi je vezan za čovjekovo zdravlje, a drugi je vezan za njegov imetak. Znači da čovjek ima materijalnu mogućnost da obavi hadž, jer je čovjek dužan, jel tako, kada krene na hadž, da ima, da plati prvo hadž, da ima za svoje potrebe, da ima za potrebe izdržavanja svoje porodice. Ovaj, nema uvjete obaveznosti hadža osoba, nije ispunio uvjete, jel tako, obaveznosti hadža osoba koja je ostavila svoju porodicu na milost i nemilost svijetu, komšijama i društvu, da se brinu o njima, a on ide na hadž da bi bio hadžija, jel tako, i da bi obavio svoju dužnost, a nije ispunio svoju obavezu prema svojoj porodici. Ne, dužan je da ih obezbijedi za to vremena kako se on ne vrati, znači, sa hadža. Jer se u ovim slučajima, u ovim situacijama, tada se daje se prednost, znači, ljudskom haku, ljudskom pravu. Pa čovjek, znači, neće ići na hadž ako nije u mogućnost da ostavi svoju porodicu zbrinutu dok se on ne vrati s hadža. Kaže Abdullah ibn Amr ibn al-As, da je poslanik, sam sam rekao u hadisu koga bilježi imam Ebu Davud, koji je vjerodostojan, kaže, dovoljno je čovjeku grijeha da zanemari, da zapostavi one koje je dužan izdržavati. Jer uzvišeni Allah nije nama propisao hadž tek tako, imaju uvjeti, imaju pravila. Pa je čovjek, znači, dužnost da vodi znači, jeli, ovaj, računa o svojoj porodici. A Imam Kurtubi kaže, islamski učenjaci su jedinstveni u mišljenju da nije dužan obaviti hadž čovjek koji nema za ovaj dovoljno hrane za putovanje. Krenuo na hadž i nema ništa. On je platio hadž i nema ništa. Nema sa sobom ovaj dinara. Nije dužan obaviti hadž. Jer on nije od onih koji mogu obaviti hadž. On iako je platio troškove hadža, međutim nije znači ta obaveza vezana samo za troškove striktno puta, nego imaju znači drugi troškovi koji su nužni i koji čovjek dužan je li da sebi priušti. U okvire ove mogućnosti svakako ulazi to da je put siguran. Da je put siguran, put kojim se ide na hadž da je siguran. U naše vrijeme naravno to se razlikuje, uglavnom se putuje avionima na hadž, pa i autobusima kada se ide, to je uglavnom su putevi sigurni. Nekada davno je to bilo drugačije. Bili su ti nekakvi drumski razbojnici, presretači na putevima koji opljačkaju čitavu karavanu, poubijaju, znači bilo je tu raznoraznih problema. Pa čovjek ako bi prolazio određenim znači, putem i postoji velika mogućnost da na tom putu bude presreten i da bude ugrožen njegov život ili bude otuđen njegov imetak i tako dalje, on nije od onih koji su upotpunili uvjete obaveznosti hadža. Znači, put mu isto tako, meni ste ta ilaihi sebila, ko ima puta mogućnost da dođe do Kabe. Ovaj, nema puta i mogućnost ako ga neko čeka može ubiti njega i njegovu porodicu ili njegove saputnike i tako dalje. Pa je dužno znači da se upotpuni i ovaj uvjet. Naravno, ako na hadž idu osobe s posebnim potrebama, onda te osobe trebaju pratnju. Osoba je zdrava, što se tiče toga, može obaviti hadž, međutim ona ne može sama sobom brinuti se o sebi. Nego znači treba imati znači pratnju, u protivnom nije dužna znači da obavi hadž ako nema tu pratnju. Osoba je zdrava, međutim nepokretna. Treba neko ko će biti, jel tako, da pazi o njoj, da jel tako, ko će ovaj, gurati, jel tako, u tavafu, u kolicima, sliže o tome, sa njom biti na obrednim mjestima, ne znam, na refatu, muzdalifi, mini, bacanje kamenčića, sliže o tome, mora imati, znači, tu pratnju. Ako nema te pratnje, ta osoba nije dužna da obavi hadž. Islamski učenjaci su govorili davno u knjigama fika, spominjali su slijepu osobu. Slijepom treba pratnja. On je zdrav što se tiče toga, može obaviti hađ, može doći na refat, može ići biti na muzdelifi, može baciti kamenčiće, može obaviti tavaf, sve može obaviti, nije problematično, nije ti. Međutim, ne, mora biti neko sa njim ko će ga voditi. Ako niko neće da prihvati tu obavezu, on nije dužan da obavi na hađ.
Nije dužan da obavi hađe. Ne može doći, jel tako, slijep usred Meke stati i ni lijevo ni desno. Jel on mora znati, mora imati nekoga ko će sa njim biti i govoriti mu, jel tako, gdje je došao, šta treba uraditi, jel, i da, da bi obavio, jel, da bi potpunio svoj, da bi potpunio svoj hađ. I šesti uvjet obaveznosti hađa jeste uvjet koji se tiče isključivo žena. A to je da žena prilikom putovanja na hađ ima pratnju. Jeli, poznato kao mahrem. Mahrem je svaka punoljetna osoba koja je, ili svaki punoljetni muškarac koji je ženskoj osobi trajno zabranjen za brak. Bilo da je po srodstvu ili po krvi ili po mlijeku. To je znači mahrem. I mahrem se razlikuje od staratelja. Često se ta dva pojma miješaju, a među njima postoje razlike. Staratelj je jedno, a mahrem je drugo. Ha. Pa mahrem može biti ponekad staratelj, a ponekad mahrem ne može biti staratelj. Ha. A ponekad staratelj ne mora biti mahrem, a ponekad mora biti mahrem. Ovdje govorimo o mahremu. Mahrem je znači svaki punoljetan muškarac koji je ženskoj osobi trajno zabranjen za brak. Naravno, u vezi s ovim uvjetom islamski učenjaci imaju različita mišljenja. Nisu jednoglasni u stavu da žena kada ide na hadž mora imati jeli, pratnju. I ovo treba uvažiti kao i ostala fikska razilaženja jeli tako, ovaj, u vezi s kojim postoje različita mišljenja kod islamskih učenjaka. A veliki broj islamskih učenjaka kažu da žena treba imati pratnju kad je na hadž. I da nije dužna da obavi hadž, niti će ići na hadž osim ako ima pratnju. Pozivaju se na skupinu hadisa koji su došli od Ibn Omara i koji su došli od Ebu Hureyre i od Ebu Sejde al-Hudrija i drugih ashaba, gdje se zabranjuje ženi da putuje bez pratnje, bez mahrema. Ti su, kažu hadisi, a oni su došli u najvjerodostojnijim hadijskim zbirkama, mnogi ti hadisi, oni su, kažu, opće prirode. Ti hadisi nisu napravili razliku nikakvu po pitanju hađa ili nekih drugih putovanja, pa kažu žena koja ide na hađ sama, ona je putnik. I ulazi u propis putnika. I nije dozvoljeno da putuje osim uz pristo mahrema. Imamo hadis koga bilježi imam Darekutni koji je jasan po ovom pitanju. U kome je poslanik Salosan kaže, u kome je zabranio ženi da ide na hađ bez pratnje. Međutim, taj hadis je neispravan. Taj hadis koji je jasan i tiče se hađa direktno, on je neispravan. Ali imamo opće druge hadise u kojima nije spomenut hađ, nego se spominje zabrana putovanja. A hađ je jedno od putovanja. Pa tako učenjaci hanefijske i hanbelijske pravne škole i sljedbenici hadijske također škole i mnogi drugi učenjaci iz prvih generacija kažu neće žena ići na hađ osim ako ima pratnju punoljetnog muškarca koji je trajno zabranjen za brak. Kažemo o punoljetnog muškarca, neki učenjaci su kazali, ako je blizu punoljetstva, kažu, poprima i on ovaj propis punoljetne osobe i tako dalje, kako god, ali mora znači imati praks, mora imati pratnju. To je jedno mišljenje. Imamo i drugo mišljenje kod islamskih učenjaka, a to je stav malikijski i šafijski učenjaka i odabrali su ga Ibn Tejmije i prije njega Ibn Hazm i drugi, mnogi učenjaci. Da žena, ako ide na hađ, upotpunila je prethodno spomenute uvjete, ali nema staratelja, nema mahrema, izvinjavam se, nema mahrema, znači nema pratnje za puta. Kažu, treba ići na hađ. Jer je šerijat obavezuje da obavi hađ. I ovo je stav, znači, jednog dijela islamskih učenjaka. Pa je razilaženje, znači, među učenjacima ehlu sunneta u vezi s ovim pitanjem.
U svakom slučaju, ženi je preče i bolje, onako kako kažu hanefijski učenjaci, hanbelijski pravnici, sledbenici hadijske škole, da ne ide bez pretnje, bez mahrema, da ne putuje. Dobro, šta da žena uradi? Nije ona bila dužna, nije bila, znači, obavezna da obavi hadž. Nakon toga može se bedel, joj će se platiti bedel da neko obavi za nju hadž, ali ona nije dužna zato što nije upotpunila taj uvjet. Ima hadis koga bilježi Buharija i Muslim od Ibn Abasa, da je čovjek jedan rekao, Allahov poslanik kaže, ja sam se upisao u tu i tu vojnu, a kaže, moja žena ide na hadž. Pa je rekao poslanik, salasana, kaže, idi sa svojom ženom i obavi hadž. Idi sa svojom. Ovo ukazuje, znači, da žena neće ići sama na hadž, nego da treba pratnja. Da treba pratnja. Međutim, pitanje je razilaženja među učenjacima. I muslimani su danas potrebni, jako potrebni, toga da imaju široku grudnost u vezi s razilaženjima koja su prihvaćena kod ehlu sunneta. Sva razilaženja koja akceptira i prihvata ehlu sunnet i ulaze u polje, u oblast dozvoljenih razilaženja, tu treba imati široku grudnost. Može čovjek odabrati jedno mišljenje, može ga braniti, njemu pozivati, sve to nije sporno, međutim, ne treba biti isključiv, da ne može ništa drugo biti, jel tako, ispravno nego ono što je čovjek odabrao. Dobro. Pored toga žena kaže, ja odoh sama na hač. Neće ona, ne želi putovati sa mahremom. Neće čekati ona mahrema da odraste, unuk, ne znam, da se sin dođe iz Njemačke pa da ide sa njom nakon 5 godina na hađ. Ide ona sama na hađ i obavi sama hađ. Šta je sa njenim ibadetom? Šta je sa hađom? Njen hađ je ispravan. Ali bi po mišljenju prvih učenjaka bila griješna što je putovala bez pratnje, bez mahrema. Bila bi griješna što je putovala bez mahrema. U protivnom, ona je obavila hadž. I doćemo do elementarnih dijelova hadža u našem narednom predavanju. I vidjet ćemo da žena koja je to, ona je obavila sve te elementarne dijelove. Ona je uradila nešto što nije sastavni dio hadžskih obreda. Jedan propust i grešku napravila. Ali to ne utječe na ispravnost samog hađa. Njen hađ bi znači bio ispravan, ali bi imala grije zato što je uradila suprotno, jel tako, suprotno hadisima koji zabranjuju, jel tako, putovanje bez mahrema. Naravno, imamo i mišljenja u nekim mjestima da, jel tako, ako je žena starija od toliko i toliko može, ako je mlađa ne može i tako dalje, sve to nema uporište svoje. Hanefijski učenjaci u svojim knjigama i hanbelijski spominju, kažu žena, iako je starija, neće obavljati hađ osim uz prisustvo pratnje, mahrema. Mlađa, starija, kako god, treba, znači žena treba da ima, kao prilikom udaje. Bila mlađa ili bila starija, njoj treba staratelj, znači da bi se udala kod većine islamskih učenjaka. Kakav je propis, to su znači uvjeti obaveznosti hadža. Kakav je propis zadužene osobe kada je riječ o obavljanju hadža? Ako je dužna da vrati dug, daće prednost vraćanju duga nad obavljanjem hadža. Jer smo kazali u ovom slučaju da je mjerodavno da se upotpune obaveze prema ljudima. Da, prema ljudima. A hadž nakon toga čovjek je dužan da obavi kad bude imao svoj imetak. Međutim, ja ako sam dužan nekome, ja ne obavljam hadž svojim imetkom, ja obavljam hadž nečijim imetkom, jer to nije moj imetak, to je imetak toga kome sam ja dužan. Pa je zajmodavac ima pravo da zabrani obavljanje hađa osobi koja mu je dužna.
ti želiš platiti hadž 5000 eura, ali si meni dužan 10000 maraka. Pa su to moje pare kojim ideš na hadž, pa ja imam pravo, znači, da ti to uskratim i da ti zabranim. Naravno, bolje mu je preče da dozvoli. Imaće veliku nagradu kod uzvišenog Allaha da mu pomjeri, znači, to vrijeme vraćanja duga i tako dalje. Međutim, ako zajmodavac bude kategoričan i ne želi da u tom pogledu olakša čovjeku, onda će dati prednost vraćanju, znači vraćanju duga. Ako je pak riječ o nekakvom dugu koji se može nekada vratiti i zajmodavac ne pravi nikakav pritisak na čovjeka po pitanju ovoga hadža i tako dalje, onda nije problematično, znači da čovjek obavlja hadž bez njegove dozvole, zna, znači, da mu je dao slobodno, kad budeš mogao vratiti, kazat ću ti ja kada budem trebao taj imetak i tako dalje, nije problematično, znači da obavi hadž u tom slučaju. Kakav je propis čovjeka da se zaduži za obavljanje hadža? Mnogi ljudi pozajme pare, idu na hadž. Žena je sakupila pare ili muž ima pare, ona nema, pa on pozajmi za bračnog druga pa da idu zajedno i tako dalje. Nije problematično za čovjeka da pozajmi sebi pare za hadž ako zna da će moći vratiti taj imetak. Ima nekakvu nekretninu koju je stavio, očekuje da će je prodati u narednih par mjeseci, ili nekakve pare, isplatu nekakvu iz firme gdje je radio, ili ima nešto, znači doći će mu nekakve, ili mu je neko dužan pa će mu vratiti, ne smeta da on pozajmi pare pa da obavi hadž, to nije problematično. Znači, taj hadž ne bi bio, znači, upitan u tom slučaju kada bi čovjek pozajmio znači pare da obavi hadž. Međutim, ne treba čovjek sebe obavezivati nečim čime ga uzvišeni Allah nije obavezao. Allah ga nije time opteretio. Preče je da se on ne opterećuje sam. Naročito ako sumnja da li će moći vratiti ili neće moći vratiti. E onda je problematično. Znači, ne treba čovjek u tom slučaju, jer uzvišeni Allah je mogao u nas opteretiti ciju da kaže morate, robovi moji, morate pozajmiti. Ako nemate, morate pozajmiti i obaviti hadž. Pa nakon toga vratite na način kako znate. Nije nas uzvišeni Allah time zadužio. Nego kada imaš svoj imetak koji prelazi mimo tvojih potreba, a koje su nužne i kojima si ti obavezan, znači od izdržavanja drugih i samog sebe, nakon toga, znači da čovjek obavi hadž. Tarik ibn Abdurrahman je upitao Abdullaha ibn Ebu Eufa, ashaba poslanika, sallallahu kaže, hoće li, kaže, čovjek koji nije u mogućnosti da obavi hadž, kaže, hoće li se zadužiti da obavi hadž, rekao je neće. Neće. Tako je zabilježio Šafija u svome Musnedu, se vjerodostojnim lancem prenosa. Neće obaviti. Neka sačeka, znači, vrijeme kada bude imao mogućnost, znači, da obavi hadž od svoga imetka koga je, znači, već prije toga sakupio i koji mu nije potreban za izdržavanje i slično tome. Mi imamo nešto što smo prethodno spomenuli, a to je bedel. To je zamjena za hadž. To je zamjena, znači, za hadž. Obaveza koja nije osoba koja nije u stanju da obavi hadž radi nekakve trajne bolesti koja ga sprečava u obavljanju hadža, oronuli starac koji ne može, znači, ići i slično tome, sa njih spada obaveza hadža. Pa mogu, znači, opunomoćiti nekoga da za njih obavi hadž. Ili da neko želi od sebe da učini uslugu toj osobi pa da obavi hadž za njega, ali mora od njega uzeti dozvolu. Ako je ta osoba živa, mora tražiti od nje dozvolu da obavi za nju hadž. A ako je osoba preselila, naravno tada nema dozvole, tada se može obavljati za umrlu osobu i nije problematično. Spominjali smo hadis, jel tako, koga bilježi Buhari i Muslim, da je ona žena došla kod poslanika, sa osam i kazala, ovo poslaniče, kaže, obaveza hadža je moga oca zatekla, on oronuli starac. Ne može sjediti na devi. Pada, jel tako? Pa budući se ne može održavati na jahalici, jel, ne može ni obaviti hadž, kaže poslanik, sa osam, hoću li obaviti hadž za njega? Kaže, da, obavi hadž za njega. Pa se, znači, za takve osobe može, jel, poznato kod nas bedel, da se obavlja tako bedel zamjena ili za hadž. Ibn Abbas kaže da je došao neki čovjek i rekao, Allahov poslanici, kaže, moja sestra je, kaže, preselila, a nije obavila hadž, zavjetovala se, kaže, da će obaviti hadž zavjeta.
Pa je rekao poslanik, kaže, bi li ti za svoju sestru vratio dug? Da je ostala duža nekome, kaže, bi Allahov poslanik, kaže, Allahov dug je preći da se vrati. Vrati Allahov dug. Znači, obavi za nju, jeli, obavi hađ. I prenosi Ibn Abbas isto da je došao neki čovjek poslaniku, sal sam je rekao, kaže, hoću li obaviti hađ za moga oca? Kaže, obavi hađ za svoga oca, kaže, ako mu ne bude koristio, neće mu štetiti. Ako mu ne bude koristio, neće mu štetiti. Pa osoba, znači, kada obavlja hađ za nekoga, nije ti, znači, hađ za tu osobu i izgovara telbiju na njegovo ime, u ime njega, je li tako? Lebejke an, odazivam ti se za ebi, moga oca, majku, tetku, nenu, zoveć koga obavlja. Znači, nije ti za njega hađ i pri telbiji će, znači, spomenuti, jeli, pri telbiji će spomenuti njegovo ime. Ako je čovjek nekakve kratkotrajne bolesti, bolest koja je periodična, ograničena, proći će ona, uglavnom se ljudi izliječe iz toga, od te bolesti, ili nije bolest koja sprečava čovjeka u obredima. Čovjek može imati nekakvu bolest, međutim ne sprečava ga da obavi hađi tako dalje, on ne smije plaćati bedela. On ne smije, znači čovjek, ne znam, malo se nešto razbolio, slomio ruku, htio ove godine ići na hađ, slomio nogu. Ne može čovjek hodati, kaže plaću ja bedela. Ne, to nije razlog. Jer će naredne godine čovjek biti, jel tako, ovaj, lom noge uz malo tih, jel tako, ovaj, vježbi i malo strpljenja i tako dalje, čovjek se vrati kao što je bio i može normalno, znači, obaviti hađ, tako da neće u tom slučaju, znači, plaćati, neće plaćati, jeli, bedela. Isto tako ne može bedela plati osoba koja ima nekakve poteškoće, će imati koje nisu pošteđeni drugi ljudi. Pitanje hađa je ibadet koji nosi sasvom određene poteškoće, ali su to poteškoće koje čovjek može podnijeti, može izdržati. Pa neće, znači, samo zbog toga, jeli, tražiti bedela, kao što ljudi ima, tako, ovaj, kaže, meni je vruće, ja ne mogu podnijeti vrućinu, nešto, ovaj, ne volim vrućinu, radi, ne znam, u nekakvoj željezari gdje je vruće, toplo, cijelo ljeto je negdje na polivadama, radi i tako dalje, građevinarstvo i slično tome, a ne može podnijeti. A danas je naravno olakšano, tako, zato što ljudi čak i na Arfatu imaju klime, na Mini imaju klime, bacaju kamenčiće pod klimama, pod klima uređajima, znači tavafe gdje su klima uređaji, saji je sav klimatiziran, kompletan harem. Znači, olakšano je danas u odnosu na ono što je bilo nekada, što je bilo nekada, jeli, davno. Pa čovjek, znači, može, ako ima opravdanje šerijatsko, a ako ne zna, da li ima, treba pitati da li je određeni, znači, situacija, da li dozvoljava da se uzme zamjena ili ne dozvoljava. Čovjek koga neko uzima za bedela, treba da je prije toga obavio za sebe hadž. Došlo u hadisu koga bilježi imam Ebu Davud i koga bilježi imam Ibn Mađe i drugi, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je poslanik, sam čuo čovjeka koji kaže lebejke an šubrume. Kaže, Allahu, odazivam ti se za šubrumu. Kaže, ko je šubruma? Pa je rekao da je to njegov rođak ili da je to njegov brat. Kaže mu poslanik, jesi li obavio hađ za sebe? Kaže, nisam. Kaže, prvo obavi za sebe, pa onda za šubrumu. Prvo obavi za sebe, pa onda obavi za šubrumu. Tako da, većina islamskih učenjaka smatra da je čovjek dužan prvo za sebe obaviti hađ, pa da onda obavlja hađ za onoga, jeli, za koga želi obaviti, jeli, kao bedel. Ali neće obavljati za nekoga, a nije obavio hađ za sebe. Hanefijski učenjaci smatraju da je preče i bolje da takva osoba obavi, jeli, prvo hađ za sebe, iako to ne uvjetuju. I najbolje je da osoba koja obavlja hađ da bude bogobojazna osoba, da bude čestita i da bude učena osoba, da zna obaviti hađ na najpotpuniji način. Jer koliko ljudi ide na hađ, nemaju predstavu o hađu i onda čine mnoge propuste, ne slušaju svoje vodiče, ne slušaju upute i onda nakon toga vrate se s hađa, ostavili mnogo sunneta, a možda su ponekad ostavili i vađibe zbog koji se dužni iskupiti, da ne kažemo da su ostali možda neki od ruknova hađa. Naravno, osoba koja obavlja za drugu osobu hađ može imati nagradu hađa. To nije isključeno. Nemamo za to dokaza, ne znamo to.
Međutim, uzvišeni Allah je, kako su govorili islamski učenjaci, milostiv i prema jednom i prema drugom. Obavlja čovjek hadž za svoga oca. Platio svojim imetkom za svoga babu. Nije isključeno da i on ima nagradu hadža taj koji obavlja. Poslanik vam kaže, ko nekome ukaže na dobro djelo, kao da ga je učinio. Samo ukaže, kao da ga je učinio. Pa šta onda kada čovjek sobom krene i ako još treba plati da obavi hadž za nekoga, može imati lahko nagradu. To nije isključeno. Allahova milost je veća od toga i može nagraditi jednog i drugog. Znači, iako nemamo, kažemo, jasnog dokaza da je jedan onaj za koga se obavlja, njemu je hadž ispravan i on, inšala, ima nagradu hadža. Što se tiče drugog, Allah zna, međutim, nije isključeno da i on ima isto nagradu, jel, da ima i on nagradu hadža. Pa je Allahova milost velika u tom pogledu i bitno je da se obavi samo hadž na propisan, na ispravan način, onako kako zahtijevaju ili kako nalažu propisi. Imamo hadis ko obavi hadž za umrlog muslimana, ima istu nagradu kao i umrli, ima hadis u vezi s tim, ali hadis daif. Hadis nije ispravan. Hadis bilježi imam Tabarani, hadis nije ispravan. Neki učenjaci smatruju da čovjek koji obavlja hadž za nekoga treba krenuti na hadž s mjesta odakle je trebao krenuti ta osoba, jel, dotična za koju obavlja hadž. Međutim, to nije ispravno. Ako čovjek živi u Sarajevu, a njegov amidža živio u Njemačkoj, pa preselio, ili živio u Istanbulu, pa preselio, nije dužan ići u Istanbul, pa Istanbul obavljati hadž. Može ići sa mjesta gdje je, taman da se opunomoći neko ko živi u Mekki ili u Medini da ide da obavi hadž za njega, student ili osoba koja dole boravi, radnik nekakav i tako dalje, nije problematično. Može obaviti hadž za takvu osobu. I osoba bi trebala gledati da ide na hadž, da imetak te osobe bude halal, da bude zarađen na halal način i da nema, znači, šubhi po pitanju ispravnosti tog imetka kojim obavlja hadž. Jer uzvišeni Allah je lijep i ne prima osim lijep. I čovjek onda obavi hadž sa nekakvim imetkom čije je porijeklo krajnje sumnjivo ili je očiti haram i tako dalje, to nije dobro. To nije ispravno. Treba čovjek, znači, gledati da zaradi imetak na halal način. Bilo da je to trgovinom, da radi u firmi, na bilo koji način, da je dobio od nekoga poklon, da je naslijedio imetak, kako god, ali bitno je da taj imetak dođe u njegovo vlasništvo šerijatski ispravnim putem. I onda za takav hadž čovjek može očekivati nagradu. Međutim, ako to čovjek uradi imetkom koji je sumnjiv, jel tako, ili koji je haram, bolje kazati koji je haram ovdje, e onda je oko pitanja, znači, nagrade i tako dalje, ima razilaženje među islamskim učenjacima, pa čovjek treba ipak gledati, znači, imetak da dođe, znači, da stekne imetak na ispravan način i, jeli, da je krenuo na hadž ispravnim imetkom, da obavi elementarne dijelove, znači, hadža, kao i one koji su vađib, pa i sunnete da obavi. Naravno da je to, jeli, ovaj put, jeli, da se očekuje, jeli, nagrada za ispravnost hadža, a mi ćemo o elementarnim dijelovima, ruknovima hadža govoriti u našem narednom predavanju. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahume ala nebina Muhammed, wa ala alihi wa ashabi ajma'in, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.